sada možete da gledate televiziju kakvu niste mogli ni da zamislite. Za samo 1 dinar mesečno tokom 6 meseci, više od 100 kanala u osnovnom paketu i dodatni paketi programa prilagođeni vašem ukusu. Vrhunski kvalitet slike i dodatne usluge učinit će vaš doživljaj potpunim. Gledajte šta želite onda kada vi to želite. A spremili smo vam i specijalan poklon. Do 1. maja gledajte sve hit serije i najbolje filmove iz HBO paketa. Potpuno besplatno. MTS TV. To morate da vidite. Štimac pa Jović. Lepa akcija. Pas pod koš za Gudurića. Pomera se odbrana, Gudurić za tri i evo trojke za Marka Gudurića. Znao je on da pokrene ekipu. Micić, možda je mogao i on da završi ovu akciju. Još 5 sekundi, Gudurić još jednom. Marko Gudurić je namestio ruku. 10. poen Marka Gudurića. Malo sreće Quincy Miller, kontra 2 na 1. Gudurić vrlo elegantno. Marko Gudurić.